izvestili smo opštinsko veće kako je utrošen predviđeni novac iz budžeta u toku prošle i pretprošle godine za osposobljavanje stručnih lica, odnosno volontere koji su se finansirali iz opštinskog budžeta. Pa mi se trudimo da utičemo na taj problem i da omogućimo ljudima da bar taj pripravnički volonterski staž odrade u nekim institucijama i kod poslodavaca koji se za to jave. Pored toga postoji program u Nacionalnoj službi za zapošljavanje i naše neke brojke kazuju da 40-ak ljudi godišnje odradi tako volontiranje i pripravnički staž, dođe do polaganja stručnih ispita, a posljedice na taj način omogućava verovatno i bolji prolaz kod poslodavaca.